Štand vodećeg evropskog dobavljača IT opreme na sajmu IFA 2008 bio je ove godine potpuno u bojama novog dizajna, crnoj i beloj. Posetioci su na površini od 650 kvadratnih metara po prvi put mogli da vide kompletan proizvodni asortiman kompanije u novom ruhu. Serija Amilo 3000 notebook računara, pored novog izgleda, sadrži veliki broj tehničkih novina, među kojima je i vodootporna tastatura koja zaustavlja prodiranje tečnosti u računar. Podjednako je praktična i funkcija tihog režima rada, koja u značajnoj meri smanjuje buku ventilatora, pa korisnicima omogućava da se skoncentrišu na ono što rade. Svi Amilo prenosivi računari ove serije imaju integrisanu web kameru i dva mikrofona i Brilliant View ekran sa LED pozadinskim osvetljenjem koji omogućava veliki ugao posmatranja uz odličan kvalitet slike. Seriju Amilo 3000 čini nekoliko linija i modela. Amilo L je namenjen korisnicima koji žele računar sa osnovnim funkcijama i po povoljnoj ceni. Amilo P je namenjen korisnicima koji žele da se zabave, pa su računari između ostalog opremljeni HDMI interfejsom. I na kraju Amilo S serija namenjena osobama koje se mnogo kreću i često putuju. X serija je posljednja u okviru Amilo proizvodnog asortimana, a modeli iz nje namenjeni su zaljubljenicima u multimediju i korisnicima koji imaju potrebu za moćnim grafičkim karticama. Fujitsu Siemens je iskoristio priliku i da zvanično predstavi svoju verziju jeftinog ultraprenosivog notebook računara. Amilo Mini UI 3520 dolazi u pakovanju težine samo 1 kg, a baziran je na Intel Atom N270 procesoru koji pruža dobre performanse i odličnu autonomiju. Posebno je zanimljiva mogućnost izmjene maski koje su dostupne u 5 boja, pa korisnik lako može da prilagodi izgled prema trenutnom raspoloženju i potrebama. A uz pomoć transparentnih maski moguće je računar dodatno personalizovati sopstvenim fotografijama.